Medijska prašina koja se podigla i okarakterisani naslovi u srpskim medijima, poput onih da je Turska umješena u deklaraciju između SDA i SDP-a, pokazuju strah zvaničnog Beograda od veoma dobro sačinjene deklaracije koja, prema tvrdnjama potpisnika, ima za cilj boljitak u Sandžaku, piše Sandžak Haber. Argumenti su svakako, kako piše Sandžak Haber, na strani Ljajića i Ugljanina, dva lidera koja ovom deklaracijom pokazuju da je konačno došlo vrijeme da Sandžak krene putem prosperiteta. Srbijanski mediji sa druge strane u sve miješaju sadašnjeg miljenika vlasti, onoga kojem je sve dozvoljeno i koji puni naslovne strane i ekrane. On je uglavnom i u najvećem problemu, pa Beograd pokušava da na osnovu bolne političke prošlosti u Sandžaku te historije između SDA i SDP-a proizvede gnev, podsjećajući na nemile scene. Ali Bošnjaci su ovoga puta pametni. Politika sa kojom će se po prvi put u historiji od osnivanja višepartijskog sistema sresti jedinstvo prema Beogradu, prepoznata je kao posljednji krik i zadnja nada za boljitak, jer se vidjelo da ovaj dosadašnji put nije vodio nikud. Uz dva lidera koji su cio svoj vijek posvetili Sandžaku, a koji će sada zajedno stati pred Beograd i reći ovo hoćemo, a radi se o osnovnim životnim uslovima koje je država dužna da obezbedi, Beograd neće imati kut osim da zahtjeve ispuni. Ne isključuje se mogućnost sabotaže i pokušaj podmetanja semena zla između SDA i SDP-a, ali lideri treba da budu pametni i da vjeruju jedan drugome, isto kao što su prije par dana pokazali Erdoğan i Putin kada je ubijen ruski ambasador u Ankari, piše Sandžak Haber. Medijski naslovi i prilozi na beogradskim medijima, a i lokalnim patriotskim televizijama, pokazuju da Beogradu u ovom trenutku ne odgovara mir u Sandžaku. S druge strane, miljenik Beograda Zukorlić optužuje Erdoğana da je učestvovao u pravljenju deklaracije, a sve to preko tabloida Srpski telegraf, čiji je vlasnik Vučićev prijatelj, jer je Turska ono što Srbi godinama ne vole, a Zukorlić to koristi da bi dodatno se dodvorio Beogradu. Narod u Sandžaku zna čim je Beograd u panici oko nečega, njemu će doći boljitak i krenuti ka boljem. Na kraju, postavlja se jedno veoma prosto i jednostavno pitanje. Zašto nije bilo ovolike panike kada su SDA i SDP prošli put formirali vlast? Odgovor je jasan. Sada im to ne odgovara jer će morati da daju Sandžaku, a ne i drugim okruzima, piše Sandžak Haber.